A danas su igrane utakmice 25. kola Premier lige Bosne i Hercegovine. Evo i rezultata. Radnik Zrinski 0-1, Mladost Olimpik 2-0, Velež Drina 0-1. U tijeku su dva susreta, na Grbavici igraju Željezničar i Travnik, a trenutni rezultat je 2-1, dok u Banjoj Luci između Borca i Čelika trenutni rezultat je 0-1. Sutra su na rasporedu preostale tri utakmice, a sastaju se u 15:30 Sloboda i Široki Brijeg, a u 16:30 Slavija i Rudar, te Vitez Sarajevo. Evo što su poručili iz Bordo tabora u oči ovog meča. Treće plasirani, ali aktuelni prvaci naše zemlje još nisu odustali od odbrane naslova, a u duel s Vitezom ulaze optimistično i sigurno da idu na pobjedu. Evropa je još jedna od ambicija tima Skoševa, ali kako kaže trener Sarajeva, oprez postoji. Utakmica sljedeća u nizu koja je veoma bitna za nas u smislu te borbe za Evropu, tako da ništa bitnija i ništa drugačija nego što su bile ove prethodne u rezultatskom smislu. Očekujem ja lično i ekipa, očekujemo jednu tešku utakmicu sigurno, jer Vitez se boji za opstanak, gdje im ova utakmica faktički znači direktnu borbu za opstanak i tri boda koja im u konačnici sigurno će trebati. Trener Hurtić već duži period nije mogao računati na povrijeđenog Almira Bekića, ali Bekić će navodno biti spreman za ovaj duel, dodao je trener Hurtić. Sigurno da među startnih 11 neće biti kapitena Harisa Duljevića te Tomislava Barbarića zbog kartona. U tim se nakon duge povrede vratio i Matej Delač, no on neće biti na golu Sarajeva u ovom meču. Matej Delač radi, od kako je došao, radi sa ekipom, radi 100%. Preporuka neka od strane Chelsea i naših doktora je da malo sačekamo sa njegovim debijem, tako da generalno mislim da Bojan Pajlović, dobro trenutni prvi golman fudbalskog kluba Sarajevo, dobro obavlja svoj posao. Pred važnu utakmicu s Vitezom atmosfera u ekipi je odlična, rekao je Amer Bekić i dodao kako su igrači svjesni, iako su favoriti u ovom duelu, da će sigurno biti teško u gostima protiv Viteza. Na nama je da izađemo na teren, da odigramo tu utakmicu kao da je zadnja, da damo svi maksimum i mislim ako mi damo maksimum da nas ne može niko pobijeti u Premier Ligi. Što se tiče Viteza je dobra ekipa, ne smijemo podcijeniti ekipu nikako i očekujem naravno tešku utakmicu. Vitez je pokazao na Košavu prošlu utakmicu, iako smo mi pobijedili tu utakmicu 4-0, ali to nije tako lagano izgledalo. Isto tako je Vitez mogao nas da pobijedi. Ali eto, kažem opet, nadam se uz naš maksimalni angažman da ćemo ostvariti dobar rezultat. Utakmica između Viteza i Sarajeva na rasporedu je u nedjelju u 16:30.